12 Nemanja Šević, 13 Petar Vujović, 14 Haris Ćućović, 15 Žarko Čomagić, 16 Luka Tomašević, 17 Vuk Jovanović i sa brojem 19 Miloš Čojbašić. Trener ekipe Saša Pavlović, a molim vas da pozdravite i Zorana Petkovića, čoveka koji nas je posle mnogo vremena uveo u ovu drugu ligu. Dobrodošao kući. Pirot, kapiten Miodrag Skansi Stojanović. Broj 4, Nikola Ćomić. 5, Sanel Makanović. 6, Vladimir Stefanović. 7, Dušan Filipović. 8, Strahinja Stanković. 9, Petar Pavlović. 10, Dimitrije Ćorđević. 11, Vukašin Radenković. 12, Martin Matović. Thank you.